Do 9 časova na izbore u Nikšiću izašlo je oko 10% birača, saopšteno iz izborne komisije. Zbog nekoliko nepravilnosti i nestanka struje na seoskim područjima, pojedina biračka mjesta otvorena su sa zakašnjenjem. Lokalne izbore u Nikšiću nadgledaju predstavnici MANS-a, CDT-a, kao i američke ambasade koji su se prijavili izbornoj komisiji. Na prethodnim lokalnim izborima, koji su održani u martu 2013. izašlo je 69,6% birača, a pravo glasa imalo je 57.349 građana. Demokratska partija socijalista i socijaldemokrate Ivana Brajovića, koji su formirali vlast na državnom nivou, jedine su stranke prijavljene za današnje lokalne izbore u Nikšiću. Na biračkim listićima nema ni jedne opozicione partije, jer one bojkotuju izbore za Nikšićki parlament zbog najavljenog hapšenja lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića i Milana Kneževića, kojima je ukinut poslanički imunitet zbog sumnje da su umiješani u takozvani državni udar. Pravo glasa u Nikšiću ima 58.486 birača koji glasaju na 138 izbornih mjesta. Iako ne učestvuju na izborima u Nikšiću, predstavnici opozicije raspoređeni su na 67 birališta. Poslanik Aleksandar Damjanović neće pristupiti poslaničkom klubu Demokratskog fronta, objavili su podgorički mediji, pozivajući se na izvore iz DF-a. Prema nezvaničnim saznanjima, moguća opcija je da Damjanović uđe u poslanički klub Demosa, na čijem se čelu nalazi Goran Danilović. Damjanović je prema ovim tvrdnjama neformalno pregovarao sa jednim od lidera fronta Milanom Kneževićem, ali ti razgovori nisu rezultirali konkretnim dogovorom. Na sjednici Skupštine opštine Petnica, zakazanoj za 17. mart, raspravljaće se o inicijativi za smjenu aktuelnog predsjednika Skupštine opštine Adnana Muhovića. U lokalnom DPS-u kažu da će Muhović biti smijenjen, ali da ne žele raskid koalicije sa Bošnjačkom strankom. Iz DPS-a kažu da je Muhović izjavama da su Crnogorci mali narod, a da je Njegoš genocidan pisac, nanio veliku štetu Petnici i Petničanima. Muhović tvrdi da će koalicija biti raskinuta ako bude smijenjen, te da će se to odraziti i na koalicije u drugim crnogorskim opštinama. Majke korisnice naknada za troje i više djece i dalje su ispred crnogorskog parlamenta. One poručuju da uprkos iscrpljenosti i hladnoći neće odustati od protesta dok se ne ukinu odluke o smanjenju naknada. Dozvola za protest korisnicama naknada za troje i više djece produžena je do 17. marta. Na redovnoj skupštini Matice Srpske društva članova u Crnoj Gori za novog predsjednika sa četverogodišnjim mandatom izabrana je profesor dr. Jelica Stojanović. Predsjednik izvršnog odbora je profesor dr. Vladimir Božović, a članovi Blažo Papović, docent dr. Drago Perović, docent dr. Goran Radonjić, magistar Milorad Durutović i profesor Radomir Radević. Rok za podnošenje kandidatura za učešće na izborima za predsjednika Srbije ističe u ponoć, a Republička izborna komisija je do sada potvrdila 6 kandidatura. Lidera Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, Saše Jankovića, koga je za predsjednika predložila grupa građana za Srbiju bez straha, i lidera radikala Vojislava Šešelja. Proglašane su i kandidature Vuka Jeremića, koga je predložila grupa građana Moramo bolje, predsjednika pokreta Dveri Boška Obradovića i lidera Dosta je bilo Saše Radulovića. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić upozorava da Srbiju opet čeka borba za odbranu teritorijalnog integriteta, imajući u vidu da je Kosovo najavilo da će ponovo aktivirati zahtjev za članstvo u UNESCO. Srbija je prije 2 godine pobijedila u toj borbi, a sada se na vrijeme priprema za razgovore sa zemljama koje su na prošlom zasjedanju imale različite stavove, kazao je Dačić. Dačić je ukazao na važnost da se lobistima Kosova onemogući da utiču na te zemlje da promijene stav o poziciji Kosova i Metohije. Nema vlade, nema parlamenta, nema gradonačelnika, niti opštinskih vlasti, a prije svega nema izlaza. Makedonija tone sve dublje u haos, država nema vladu, a parlament je obezglavljen. Sada su otkazani i lokalni izbori, tako da će gradonačelnici i gradska vijeća u maju morati da odstupe sa funkcija, a da nemaju nasljednike. Ono što je još gore, rješenja nema ni na vidiku, ocjenjuje njemačka agencija DPA. Od septembra prošle godine u Rumuniji je 17 djece umrlo od boginja, dok je više hiljada oboljelo od te zarazne bolesti u zemlji koja je od lani pogođena ozbiljnom epidemijom zbog niskog nivoa vakcinisanja. Kako je kazao ministar zdravstva Florian Bodog, preminula djeca nisu bila vakcinisana. Godinu ranije bilo je 7 slučajeva zaraze bez jednog smrtnog ishoda. Ministarstvo zdravstva uputilo je poziv stanovništvu da se vakciniše.
Holandske vlasti su tursku ministarku za porodicu i socijalna pitanja Fatmu Betul Saan Kaju proglasile nepoželjnim strancem i pritvorile, javili su lokalni mediji. Prema pisanju medija, ministarka će navodno dobiti policijsku pratnju do njemačke granice. Turskoj ministarki odbijen je i ulazak u turski konzulat u Rotterdamu. Premijer Turske Binali Yildirim osudio je poteze holandskih vlasti i izjavio da će odgovarajuće mjere Ankare biti izuzetno surove. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, na sjeveru promjenjivo oblačno i uglavnom suvo. Vjetar slab do umjeren, na primorju ponegdje pojačan sjeverni. Najviša dnevna temperatura od 1 do 17 stepeni.